U robnoj kući Tišma DOO pronaći ćete sve za vaš dom. Elektromaterijal, vodovodni i kanalizacijani materijal, kompletnu opremu za grejanje, rasvetu, kupatilsku opremu, kućnu tehniku, mašine, alate za hobiste i profesionalce, HTZ opremu, šrafovsku robu i još mnogo toga. Stigle su visoke temperature i potrebno vam je rashlađivanje. Robna kuća Tišma je pripremila raznovrsne artikle koji su potrebni kada je u pitanju letnji program. Da biste zadržali svežinu u vašem životnom prostoru, Tišma nudi širok izbor raskladnih uređaja. Robna kuća Tišma nudi modern dizajn klima uređaja koji zbog razvoja tehnologije štede električnu energiju, a imaju i garanciju od dve godine. U ponudi se nalazi i kompletna oprema koja je potrebna za ugradnju klima uređaja. Ukoliko volite tradicionalan način rashlađivanja vaših domova, Tišma vam nudi veliki broj ventilatora. Ventilatori su različitih snaga, imaju više brzina, a u ponudi su podni, plafonski i stoni ventilatori koji su praktični i odlično rade. U ponudi je veliki broj bazena u raznim dimenzijama i pumpe za prečišćavanje vode u bazenu. Ukoliko želite da tokom vikenda uživate u prirodi, u Tišmi ćete pronaći sjajne LED lampe za kampovanje, ali i lampe koje teraju komarce, baklje koje osvetljavaju vaš boravak u prirodi, kao i ulje za baklje protiv insekata. Za mališane, ali i za odrasle, Tišma nudi narukvice protiv komaraca koje sigurno pomažu kada ste na izletu i na kampovanju. U DOO Tišmi vas očekuje najmodernija oprema, vrhunski dizajn, najpristupačnije cene, najljubaznije osoblje, kao i niz pogodnosti u plaćanju. Svu kupljenu robu možete platiti gotovinom ili odlaženim plaćanjem na pet mesečnih rata putem administrativne zabrane, kao i čekovima građana bez kamate. Radno vreme robne kuće Tišma je od 8 do 17 časova radnim danima, a subotom od 8 do 15 časova. Za sve dodatne informacije možete pozvati brojeve telefona 023 525 233 i 023 522 443.